U prvoj fazi uređenja Partizanske ulice prošle godine iz budžeta grada za zamenu vodovodne i kanalizacione mreže i postavljanje asfalta izdvojeno 4,5 miliona dinara, dok su ove godine za nastavak uređenja izdvojena 2 miliona dinara. 6,5 miliona dinara izdvojeno od strane gradske uprave za sanaciju ove ulice. Ono što je bitno da je vodovod pre asfaltiranja i same rekonstrukcije asfalta zamenio svoju vodovodnu mrežu, tako da je u pitanju praktično kompletna rekonstrukcije ove ulice. Izvođač ove druge faze radova su firma Drumovi AD. Dužina dela koji se sada asfaltira je negde oko 220 metara, negde preko 2200 kvadrata će biti pod asfaltom. Visinsko regulisanje šakti je završeno, dakle ugradnja tampona i sada ide ugradnja asfaltne mase debljine 5 cm. Kao što vidimo, radovi su poprilično odmakli, ja očekujem da danas budu završeni na uspešan i kvalitetan način. Prema rečima vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviše Svilarova, do kraja građevinske sezone radit će se na još nekoliko lokacija u gradu i ka selima. Ono što vrlo brzo sledi iz ove, da kažemo, još uvek druge faze, to je asfaltiranje, odnosno završetak izgradnje, odnosno rekonstrukcije dela Takovske ulice. Verovatno sutra ili možda ponedeljak će biti asfaltiranje i tamo. Postavljanje behatona je pri kraju i pri kraju je sanacija pešačke pasarele kod tunela Sadlah. Ostao je samo završni sloj asfalta i završno farbanje ograde. A ono što sledi u trećoj fazi, u trećoj grupi investicija, radovi u Poljskoj Žani koji također već su poprilično odmakli, vrlo brzo će i tamo uslediti asfaltiranje, dakle, puta od centra sela do magistralnog puta. Tu je vodovod već završio svoju zamenu vodovodne mreže. Radit će se desna strana trotoara ulice Kneza Miloša, ti radovi kreću sutra. Također radit će se Živojnikovića Brke ulice u naselju Novo Barije, odnosno Novo Tigrovo naselje. Vodovod tamo trenutno prevršava svoju zamenu mreže i čim završi, dakle, izvođač koji je izabran na nabavci krenut će u posao. Radit će se do kraja godine Prvomajska ulica, a pri kraju tenderska procedura za ulicu 7. juli i u toku je za ulicu Rozmarina. Svilarov je najavio i pripremu projekata i projektne dokumentacije za građevinske i infrastrukturne radove koji će biti realizovani tokom naredne godine.